Poštovani gledalci, pratite vesti. Moje ime je Danijela Gorčić. Istočni krak koridora 10 je 99% gotov. Za 10-15 dana će biti pušten u saobraćaj, a očekujemo da čitav put ka Bugarskoj konačno bude završen i pušten u saobraćaj na jesen, izjavila je danas ministarka saobraćaja Zorana Mihajlović. Ona je za televiziju Prva na pitanje zašto je izmestila čitav kabinet u Belu Palanku rekla da na istočnom kraku koridora postoji nekoliko komplikovanih tačaka sa velikim klizištima koja onemogućavaju da radovi budu završeni u narodne dve nedelje, pa se na ovaj način pruža podrška koridorima i rešavaju problemi. Nemačka kancelarka Angela Merkel istakla je da su se tamni oblaci nadvili nad dijalogom Beograda i Prištine nakon što su kosovske vlasti uvele takse na srpsku robu. Angela Merkel je u razgovoru sa dopisnicima u Berlinu naglasila da Nemačka ima veliki interes za evropsku integraciju Srbije i Kosova, da se na tom putu napreduje, ali kako je podvukla, za to je potrebno obnoviti dijalog Beograda i Prištine. 8 bolnica u Srbiji dobile su danas ugovore o nabavci laparoskopskih stubova i prateće opreme za minimalno invazivnu laparoskopsku hirurgiju, a ministar zdravlja Zlatibor Lončar istakao je da će pacijenti u Srbiji prvi put biti operisani najsavremenijim aparatima koji se primenjuju i u bolnicama u Londonu ili Parizu. Ugovore o nabavci laparoskopskih stubova dobile su opšte bolnice u Jagodini, Požarevcu, Novom Pazaru, Kragujevcu, Valjevu, Kruševcu, Loznici i Leskovcu u okviru projekta LabServ koji sprovodi Ministarstvo zdravlja. Mesni odbor Subnora Vojka organizuje u nedjelju 21. jula tradicionalnu manifestaciju Vojačke partizanske vatre. Ovom proslavom obeležavaju se dani početka borbe protiv fašizma u ovom sremskom selu sa željom da se na ovaj način oda pijetet svima koji su dali svoj život za oslobođenje našeg naroda. Okupljanje članova mesnog odbora, gostiju i meštana najavljeno je za 10.30 ispred Doma kulture, a u 11.30 će biti položeni venci i cveće na spomenik u centru Vojke, a zatim će povorka posetiti i položiti vence i cveće i na partizansko groblje. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine organizuje nedelju akciju dobrovoljnog davanja krvi u Novoj Pazovi. Akcija će biti u prostorijama osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava u vremenu od 8 do 13 časova. Pozivaju se dobrovoljni davaoci da se odazovu akciji jer u letnjem periodu su uvek izraženije potrebe za jedinicama krvi, a usled godišnjih odmora manji je odziv davalaca. Sljedeća akcija na teritoriji Staropazovačke opštine bit će već u četvrtak 25. jula, kada će se ispred zgrade Skupštine opštine od 8 do 14 časova nalaziti transfuzio mobil Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Ovo namensko vozilo koje je Zavodu donirala pokrajinska vlada dolazi po prvi put u Staru Pazovu i predstavlja značajan doprinos promociji dobrovoljnog davalaštva krvi u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Podsećamo, dobrovoljno davanje krvi sa ciljem spašavanja ljudskih života je human čin i zasniva se na principima dobrovoljnost, anonimnost, neplaćenost i solidarnost, jer dati krv znači pokloniti život. Najstarija dečija grupa Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove otputovala je sinoć u Makedoniju. U pitanju je grupa koja je ove takmičarske sezone osvojila zlatno odličje na pokrajinskom festivalu i učestvovala na Republičkom festivalu dečijeg muzičkog stvaralaštva. 13. Međunarodni festival dečijeg folklora i folklorni most Struga traje od danas do 23. jula i okuplja 13 društava iz regiona. Glavni festivalski dan je u subotu, a Staropazovčane očekuju je nastup sa 15-minutnim programom kako u mestu Struga, tako i na Ohridu. Drugi u nizu koncerata u okviru Pazovačkog kulturnog leta 2019 biće održan sutra u Vojki, kada će u dvorištu osnovne škole sa početkom u 21 čas nastupiti grupa Gara Visokag. Opština Stara Pazova u narednom periodu organizovaće još nekoliko besplatnih koncerata na otvorenom u mestima opštine u toku letnjeg perioda, tako da pomenuta grupa već u četvrtak nastupa u Belegišu. Kraj jula i početak augusta biće u znaku dana opštine, za kada su također u najavi brojni muzički i zabavni sadržaji.
Vaterpolo reprezentacija Srbije izborila je direktan plasman u četvrtfinale svetskog prvenstva u Koreji, pošto je danas u trećem kolu A grupe ubedljivo savladala Grčku sa 9-3. Podmlađeni tim selektora Dejana Savića pružio je fantastičnu partiju, u napadu je dominirao Dušan Mandić sa 4 pogotka, a posebno se istakao mladi golman Dimitrije Rističević sa 16 odbrana. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u četvrtfinale turnira u Umagu nakon što je pobedio Rusa Andreja Rubljeva sa 6-4, 6-3. Lajović je u sljedeći rival na turniru u Hrvatskoj je Aljaž Bedene. U istoj rundi nalazi se još jedan srpski predstavnik, Laslo Đere, koji se sastaje sa Argentincem Leonardom Majerom. Turnir u Umagu igra se za nagradni fond od 482.060 eura. Pretežno sunčano i toplo uz lokalni razvoj oblačnosti sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom u planinskim predelima, vetar slab i umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura 20, maksimalna dnevna 30 stepeni. Bile su ovo vesti za 19. jul 2019. godine. Hvala vam na pažnji.